I ovog puta je provod za učesnike reality elite organizovan u kasinu, a za muzičku zabavu zaduženi su DJ Neba i pevačica Indira Aradinović Indija. Njena pojava na imanju Šimanovcima izazvala ogromno oduševljenje među takmičarima. Čim su je ugledali učesnici najgledanijeg realitija u regionu, došli su da je pozdrave. Indija je odmah preuzela mikrofon i svojim snažnim glasom podigla atmosferu na viši nivo. Njeno prisustvo i energija uneli su dodatnu živost i uzbuđenje među učesnike koji su se brzo uključili u zabavu. Pesme su se nizale jedna za drugom, a učesnici su igrali i pevali zajedno sa njom, uživajući u svakoj sekundi večeri. DJ Neba je pratio ritam i puštao hitove koje su dodatno doprinijeli odličnoj atmosferi. Svetla kasina, muzika i veseli takmičari stvorili su pravi spektakl koji će se dugo pamtiti.